وأين قرطبة دار العلوم فكان من عالم قد سما فيها له شان. Hoćemo uspjeti da završimo ovaj, da završimo ovaj tekst, imamo ovdje ovaj, i ovaj tagute. وكل أمة بعث الله إليها رسولا من نوح إلى محمد يأمرهم بعبادة الله وحده وينهاهم عن عبادة الطاغوت. Kaže svaki narod, mi prevodimo ovdje narod, ali misli se ovdje svaka skupina, svaka grupa, Allah Žešanu je slao njoj poslanika min Nuhin ila Muhammedin, od početka, znači od Nuha do Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Oni su naređivali, ja moruhom bili ibadeti, naređivali su da čini ibadeta Allah Žešanu u jednom jedinog, zabranjivali su činjenje ibadeta tagutima. Kaže va delidu kao li ta'ala, znači dokaz za to su oni poznati onaj ajet, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا, poslali smo svakom umetu, svakom narodu, svakoj skupini poslanika, نِعَبُدُ اللَّهَ وَجْتَنِبُوا تَغُوت, da obožavaju Allah Dželšanuhu i da se klone taguta. Ovdje sad znači imam poseban govor o tome kad kaže ovdje da je poslat svakom narodu, je poslat vjerovjesnik ili poslanik, da ne bi neko došao u zavodno, kaže pa dobro, ovaj, ko je poslat, koji je poslanik bio poslat recimo Japancima, Kinezima, koji je poslat Feničanima, koji je poslat Babiloncima, koji je poslat Rusima, koji je poslat ovim tamo što su bili ovaj, prije nek što Kolumbo pod navodnicima otkrio Americi, Majama, koji je bio tamo, koji je njima bio poslanik, je li mi bio poslanik? Po ovom ovdje je bio, neko je morao biti poslanik, ali tako je bio, jer imamo zabilježen, imamo poznato. Pa zanimljivo bilo da neka dođe s tim odgovorom, ako je negdje našu analizu o tome ili govor da je to neko pisao, kako stvar razumije to u stvar. Nima sumnje da je u istinu, da je tačno bilo, samo kako se to dešavalo. Dobro, da završimo. وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والايمان بالله. Kaže Allah Žešanu obavezao, učinio farzom svim robovima kufr u taguta i iman u Allaha. Ovdje odmah da naznačimo to, kufr u taguta, iman u Allaha, naravno da je to došlo u kuranskom ajetu, spominjat ćemo ga poslije, ome je kufr bitaguti wa iman billah, onaj ko čini kufru taguta i vjeruje Allah Žešanu, u stvari kufru taguta i vjerovanju Allah Žešanu, to je u stvari la ilaha illallah. La ilaha illallah je u stvari kufru taguta i vjerovanju Allah Žešanu. La ilahe, nema božanstva koje zaslužuje da bude obožavano, to je kufru taguta. Sve što zaživa mimo Allah Žešanu, to je tagut. A mi, kad mi zanegiramo to, znači učinimo se kufru taguta. Illallah, potvrdili smo iman u Allah Žešanu. Ovo nisu moje riječi, znači ovo su riječi ovaj, i komentatora i čak ovog šejha Salaha Usajmija, znači i to smo o tome smo govorili, ne znam gdje, kod koji komentara, znači naglasili smo tu stvar, da se to tako tumači. Dobro, tako da ne bi došlo u dilemu, jel da neko kaže, dobro, la ilaha illallah je, to je potvrđivanje imana u redu, ali je kufru taguta, jel. I govorili smo o tome, ja sam imao poseban ders o tome, smo govorili detaljnije, jer ako to ne budemo tako, a tako se ispravno razumije, onda ćemo doći vrlo zanimljivu situaciju, sam to spominjao. Znači, mi imamo svi svoje roditelje, jel tako, naše babe i mame, i kad mi njima sad odšli, oni su vjernici, recimo, oni kod koje klanjaju roditelji. Klanjaju 20, 30, 50 godina života, od malena klanjaju. I ti odeš, mami, kažeš, mama, jesu učinila kufru taguta. Prvo ona ne zna, niti je čula za taguta, niti kufr i tako da ne znam, ti zvari onda ti po toj logici kaže, mama draga, hajde ti malo, hajde se okupaj ponovo i prim pravi islam. Ono što si prije radila, batali, nije valjalo ništa. I tako. To je ako pogrešno razumije ovu stvar. Dobro, kaže Ibn Qayyim, kada Ibn Qayyim, rahimehullah ta'ala, kaže Ibn Qayyim, u stvari ovdje navodi definiciju, jednu najljepši, najbolji, najopćenitiji definicija, sveobuhvatniji definicija taguta. وَمَعْنَا تَغُوت مَا تَجَاوَزَ بِهِ الْعَبْدُ حَدَّهُ مِنْ مَعْبُودٍ اَوْ مَتْبُوِنَ اَوْ مُتَعَيْنَ. Kaže, značenje taguta, mi uglavnom znamo ono tagut je ono što se obožava mimo Allaha Žešanu. To je opće poznata definicija. Sve ono što se obožava mimo Allaha Žešanu. Međutim, ovdje on obuhvata sve vrste taguta.
Kaže, ma te džave ze bihil abdu haddehu. Kaže, ono što, u čemu se pređe granica od strane roba, Allahovog roba. Granica u čemu? Min ma'budin, ono što se obožava, znači, treba se obožavati Allah Žešanu, ono obožava nekog drugog mimo njega. Kaže, min metbuin, ono koga, ko se slijedi, ko se slijedi kod nas? Koga ljudi slijede inače? Slijedi ulemu. Ovdje ulemu, znači učinjaci tumači, ovdje ulemu. Ima ulema koja nakaradno tumači, poziva od alalet i kufr, znači onda tu kad pređe grancu slijedi im ono što je od kufra i od širka, znači slijedići tu ulemu, prelazi u grancu taguta. Onda muta'in, ono kome je pokoran. Kome je pokoran? Namjesnicima, emirima. I ako je mire, namjesnike slijediš u onome što te on poziva u kufr, širki, prelaziš tu u grancu. E sad ovo spušta stvarno da neko kaže, čekaj, ajmo ovo malo da, malo na naše državice da to spustimo na našu ulemu. Znači to je već, znači tako se ne treti. Bitno ovdje je da znamo definiciju. Definiciju, znači, najopćenitiju definiciju. Zaista ovo može biti tako. U praksi ovo nađe, mada su rijeđi slučajevi. Ovo prelaženje granice u obožavanju, to je najrasprostranjenije. Ali ovo po pitanju slijeđenja, slijedi se učeni ljudi koji objašnjavaju vjeru, pokornost je namjesnicima i tu se može upast u tagustvo. Neko vrsto tog usta može biti kufr, neko nije kufr. Zavisi koja se granica, koliko se granice tu prešlo. Dobro. Kaže, tava gitu, varu usuhum hamse. Taguta, kaže, ima puno, mnogo, a glavni od njih su pet. Kaže, iblis lanetullah, prvi je, znači, iblis, da ga lažešanu prokune. Kod nas, zanimljivo, kod nas Besim Korkut je, znači, u prevodu Kur'ana, uglavnom, na mjestu Taguta prevodio sa iblis, sa šeitan. Sa šeitan je prevodio, znači, misli se na iblisa, naravno. Znači, to je jedno značenje. To je tačno, ali jedno značenje. Kaže, drugo, kaže, omen, ubide vahuva radin. Onaj ko se obožava, a on je zadovoljan sa time da ga obožavaju. Poput koga? Poput faraona. On je bio zadovoljan, se obožavao, ljudi ga obožavali. Da izgledam stopom, sve im obožava. Kaže, omen, idda še'en min ilmil gajb. Onaj ko tvrdi, treće, onaj ko smatra, tvrdi da zna nešto od gajba. Znači, zna nešto od nepoznatog, daj ga, znači, uglavnom ovi proroci. To, ako uzme oni koji nisu šarlatani, nego stvarno misli da zna. Poput koga? Tura. Poput Nostradamusa, poput oni Vange, kak zove ona tamo, ja i ostali ovi. I ovi naši ima ovi gatara, ovi tamo što klanjaju stihare. Četvrto. Men da'a nase la ibadeti nefsi, onaj koji poziva ljude da njega obožavaju. Ovo drugo nisam pomenuo, ovdje kaže, men ubide vahuva radin, kaže, koga obožavaju, on je zadovoljan sa time, znači time se izdvaja ko? Isa alejhi selam i Uzeir. Oni nisu bi zadovoljni da ljudi obožavaju, ali su li obožavali, kršćani i židovi. Ja. Znači ovo četvrto bilo ko, men da nasila ibadeti nefsi, ko poziva ljude da ga obožavaju. I peto, men hakeme bi gajri manzelallah. Ko vlada po onom, ne sudi, ne vlada. Hukum znači vladati. A te hakum je, znači da ideš da tražiš presudu. Kaže, ko vlada po onom što Allah šanuhu, bi gajri manzelallah, što Allah šanuhu nije objavio. Znači ne vlada po šerijatu. Znači ovdje, znači on se tretira kao tagut, je došlo to u kuranskom ajetu. Juridu ne te hakemu ili tagut, hoće da traži predstavu ko taguta, ko je tagut, ko ne vlada po šerijetu. Dobro, sin da znamo, znači da nije svako, znači onaj detalj, znači nije svako onaj ko ne vlada po šerijetu da automatski tagut ili da kjafir, odnosno ono tumačenje ulemi. Onaj ko smatra da onaj ko ne vlada po šerijetu, a ubijeđen da je šerijet ispravan, po jednom ulemi se on ne naziva tagutom ušte, ne potpada pod ovo nazivanje taguta, jer iako ne vlada, a ubijeđen da treba da je vađu vladati, a imamo drugu verziju koji kažu, kao što neki učenjaci, tretiraju da je to, da se naziva tagutom, ali nije tagut koji izašao iz islama. Jedna i druga verzija je ispravna, u tome ima širine. Ne znam koliko me razumijete, uglavnom je tako. U adelidu kaule ta'ala, la ikrahe fi din, nema prisile u vjeru. A u vjeri ima, znači nema u vjeru.
kad te benjen ruštu minin gaj, rušt uputa je jasna od zablude, feme jekvor bi taguti va jukmin bila, kaže ko vjeruje, ko čini kufru taguta, vjeruje Allaha, fe kad istemseke bil urvet ili vuska, uzeo se na, da, uhvatio se na čvršću vezu, a tu stvar za la ilaha ilala. La infisale laha i ne odvaja se od njih, Allah sam i onalim, Allah Žešanu sve čuje i sve zna. Wa hadha huve mana la ilaha ilala. Evo, potvrđuje Muhammed od Vahaba. A to je, kaže, to je la ilaha ilala. La ilaha ilala je šta? Ovo gore. Kufru taguta i vjerovanje Allah Žešanu. Znači, šta še Muhammed od Vahaba potvrđuje to, znači. Kufru taguta, vjerovanje Allah Žešanu, ovo što naziva ova dva asl, jedan asl, drugi. Znači, to je stvar la ilaha ilala. Dobro. Ofil hadithi, kaže Resul Emri Islam, glavna stvar je Islam, Amuduhu Salah, njegov, njegov temelj, jedan stup stvari je namaz, Zirvetu ili Zurvetu ili Zrvetu Sinami je džihad, a njegov najviši vrh je, kaže, najviši vrh je džihad, fi se bila na Allahovom putu, vallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Eto, to je to otprilike. Molim Allah Šanu da nam, da nam ukabuli ovo, da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.